Najavljene velike padavine već su zadale probleme u istočnoj Hercegovini, a najteže je na području opštine Gacko. Na terenu je naš reporter Adnan Demić. Adnane, kakva je trenutna situacija? Nažalost, situacija je tokom minule noći ovdje bila kritična. Neprespavana noć je i za građana u ovom dijelu Gacka koji se sa izlivenom rijekom Đeropom bore u namjeri da sačuvaju svoje domove. Voda je tokom noći ušla u dvije kuće i pričinila štetu koja će se zbrajati kada se stanje sanira. Razgovarali smo sa nekima od mještana ovdje u Fojnici, pa predlažem da poslušamo šta smo zabilježili. Ovako nije. I skoro je bilo, ali nije ovliku. Sad je, brate, katastrofa. Ono da je niz onom stranu, mlin bin mlio. Svoku da, eto. Eto, sve po kokoši crne, jako izašle, ne smiju. Ovi podrum pun, eto. Strašno, strašno, vjerujte. Ogromna kiša izlila se, poplavilo. Ove vamo dvije kuće, potpuno. Ovo niđe, strašno, vjerujte mi. Malo se povukla sad. Svaka kuća je ovdje nešto? Pa skoro svaka kuća ove što su usput. Sadale su i Đolove dole, i Matkovića, i Raša, i Mučivavići, i Slavka Draškovića, i Milovići. Svaka je pretrpila štetu. Uslijed padavina otežana je i putna komunikacija, u što smo se i sami uvjerili putujući iz Mostara ka Gacku, primorani kretati se cestom preko Stoca i Bileće, s obzirom da je saobraćaj na putu Nevesinje-Gacko jutros bio potpuno blokiran. Saobraćaj se otežano odvija i magistralnim putem Gacko-Foča između dva tunela na lokalitetu Čemernog. Drveće i zemlja su bili presjekli ovu dionicu, što su dugo sanirali radnici preduzeća Hercegovina putevi. Pune ruke posla imaju i vatrogasci koji brane objekte ovdje u naselju Fojnica. Prema prognozama Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske u određenim dijelovima Hercegovine očekuje se i više od 250 mililitara kiše po kvadratnom metru. Za kraj recimo i da su iz vatrogasne jedinice Gacko upozorili da su zbog prodora vode bili ugroženi i rudnik i termoelektrana Gacko, ali i da je stanje posljednjih sati i tamo bolje. Građani priželjkuju prestanak padavina kako bi predstojeću noć dočekali mirni. Mi se naravno sa novim informacijama javljamo u ostatku dana. Toliko za sad. Izvještavao Adnan Demić, a na širem području Konjica zbog obilnih padavina došlo je do brojnih odrona. U prekidu je i saobraćaj na regionalnom putu Konjic-Borci. O situaciji na terenu izvještava Sabina Buzaljko. U Konjicu još uvijek traje sanacija šteta koja je nastala sinoć uslijed velike kiše koja evo na ovom području pada već treći dan. Dakle, još uvijek traje čišćenje puta na lokalitetu Borci Konjic, dakle lokalitet Tuščica, a iza nekoliko privatnih kuća ovdje u Konjicu došlo je i do odrona zemlje, dakle primjećena su imanja klizišta i tu su sada ekipe na terenu koje rade na sanaciji koliko je moguće ove štete. Dakle, sinoć je usled velikog nevremena došlo i do začepljenja šahtova, tako da je i saobraćaj bio otežan. Čak je nekoliko vozila, kako se navodi iz civilne zaštite, ostalo i zaglavljeno, pa su djelovali i vatrogasci. Dakle, sinoć su ekipe bile na terenu, radnici standarda i vodovode i kanalizacije čistile su šahtove, vatrogasci su ispumpavali vodu iz podruma. Evo danas situacija nešto malo bolja, međutim prognoze meteorologa ne idu na ruku ovdje ljudima u Konjicu. Ponovo je najavljena kiša tokom dana i večeras. Evo kako su nam kazale ovdje dežurne ekipe, oni ostaju na terenu, a ostajemo i mi na terenu, pratimo situaciju i naravno više informacija donosimo u našim narednim informativnim emisijama iz Konjica. Za sada toliko.